Antena. Hashtag Bullhit Antene Zagreb. Hashtag drugi, ali prvi. Svaka čast. Zlatni konci srebro tkaju, pune duše smo na kraju, uzdignute glave hodamo. Je li nam se sve to snilo, shvatit ćemo što se zbilo, kad vitrini srebro dodamo. Uvijek sve od sebe dati, ne predat se nikad stati, ponosno na tronu stajati. Izgubiš, al nisi zgažen i ostaješ neporažen, tako ćeš za vječnost trajati. Antena Zagreb. 10 godina, tvoj broj 1. Bullhit Antene Zagreb donosi ti Daikin. Zagri se za tekmu uz Bullhit, a gledaju u savršeno rashlađenim uvjetima. Daikin, klima s 5 pahuljica.